Rijetki građani znaju šta je zatezna kamata. Postoji zakon o obračunu zateznih kamata. Ja sam vrlo precizan. A postoje ugovorne kamate koje banka postavi kada ugovara kredit sa svim klijentima. Još manje građana je informisano koliko iznosi zatezna kamata. Nisam upoznat, već sam zadužen, imam kredit, ali ne znam, nisam u toku toga koliko su zatezne kamate i to. Pa baš nisam upućena u to, ali mislim oko moguće 3% ili nešto. Zatezna, odnosno kamata koja se obračunava na neplaćeni dug, je čak duplo veća i njenu visinu svako pola godine određuje Centralna banka. Možemo reći da je za tekuće polugodište stopa zatezne kamate formirana na nivou 7,05. Također važno je reći da stopa zatezne kamate je u stvari kamata koju plaća dužnik za svoje neizmirene novčana potraživanja u slučajevima kada ona ugovorom nije drugačije određena. Tako, kada je riječ o kašnjenju u vraćanju kredita, najbolje je pažljivo pročitati ugovor. Iz Podgoričke uprave lokalnih prihoda kažu da se kašnjenje u plaćanju bilo kojeg poreza i kod njih plaća. Propisano je da se na iznos neplaćenog ili manje plaćenog poreza plaća kamata po stopi od 0,3% dnevno, počev od narednog dana, od dana dospjelosti. I u Elektroprivredi kažu da u skladu sa zakonom obračunavaju kamatu. Njima građani i privreda duguju ukupno više od 190 miliona eura za neplaćenu struju. 2014. godine po osnovu zatezne kamate obračunato 5,6 miliona. Elektroprivreda Crne Gore ne obračunava zateznu kamatu za sva potraživanja za utrošenu električnu energiju za tekući mjesec i ne obračunava zateznu kamatu onim potrošačima koji su potpisali protokole o izmirenju duga na više mjesečnih rata. S druge strane, iako je dug Podgoričana samo za vodu skoro 6 miliona eura, i u vodovodu i u čistoći kažu da ne obračunavaju zatezne kamate. Poređenje radi, kamatna stopa na kredite je približno 10, dok je zatezna kamata svega par procentnih poena manja i zakonom je određeno kako se ona formira. Stopa Evropske centralne banke za glavne operacije refinansiranja trenutno je formirana na nivou 0,05 i kad na tu osnovu dodamo fiksni iznos od 7% poena, dobijemo konkretno tekuću stopu zatezne kamate na nivou od 7,05. Nova zatezna kamata će se primjenjivati od 1. jula, međutim malo je vjerovatno da će se značajno razlikovati u odnosu na postojeću, kažu u Centralnoj banci.